Fondacija SOS Dečje selo Srbija i SOS Dečje selo Kraljevo kao program ove velike fondacije i Mega Maxi imaju već višegodišnju saradnju i postali su važni prijatelji i partneri. Mega Maxi je pronašao načine da pomogne radu SOS Dečjeg sela kroz akcije koje sprovodi već nekoliko godina unazad. I ove godine, već tradicionalno sedma godina, organizuje se kampanja Dobro delo za SOS Dečije selo. U hipermarketima Mega Maxija ima odabrani broj artikala koji u čijom kupovinom, to je uglavnom školski pribor, određeni deo finansijskih sredstava ide kao finansijska podrška našem radu. Mi realizujemo različite programe, podržavamo decu bez roditeljskog staranja, mlade bez roditeljskog staranja, hraniteljske porodice, imamo dnevni boravak za rad sa decom i mladima sa izazovima u ponašanju, program podrške za mame i bebe i program jačanja porodice na različitim lokacijama. Poseban segment što se tiče našeg rada je upravo i edukativni aspekt, tako da nam je značajno jer sve ono što radimo finansiramo se iz donatorskih sredstava i ovo je prilika da se u stvari zahvalimo i samoj kompaniji na ovoj akciji, kao i kupcima koji kupovinom ovakvih proizvoda i na druge načine podržavaju naš rad. Tokom proteklih sedam godina kroz Mega Maxi akcije stigla je značajna financijska pomoć dečijem selu u Kraljevu. Na ovaj način je Fondacija SOS Dečija sela dobila finansijsku podršku u iznosu od 8 miliona dinara. Pored toga, u Mega Maxima su postavljene i naše donatorske kućice, koji je još jedan način da se pomogne rad naše ustanove i Fondacije SOS Dečija sela Srbija. I Mega Maxi također organizuje različite humanitarne akcije kako bi pomogli naš rad. Do 15. septembra traje ova humanitarna akcija u kojoj se pri kupovini sveske, kutije bojica ili flomastera odvaja po 1 dinar, od pernica 10 dinara, a od prodaje ranaca odvaja se po 50 dinara za SOS Dečje sela Srbija. Sasvim je sigurno da će se ova već tradicionalna akcija nastaviti i u budućnosti, a kupovinom školskog pribora svi smo u mogućnosti da učestvujemo i budemo deo ove humanitarne priče.